Ok, pozdrav svima. Današnja tema o kojoj ćemo malo razgovarati je jedna ranjivost u Instagramu koja je nekad postojala, sad više ne postoji jer je zakrpana, ali ranjivost je omogućavala da se hakira bilo koji Instagram račun. Istražitelj koji je pronašao tu ranjivost je Laxman Mutijah i on je napisao jedan članak koji govori o tome kako je na Instagramu pronašao ranjivost koja mu je omogućila hakiranje bilo kojeg Instagram računa bez dopuštenja i pristanka. Dakle, priča o tome kako Facebook i Instagram, odnosno njihovi sigurnosni timovi, su riješili problem i nagradili su ga sa $30,000 američkih kao dio svog bug bounty hunting programa nagrađivanja. I ja ću, s obzirom da ću čitati ovaj članak, govoriti o tom događaju iz prvog lica, pa evo što je o tome napisao Laxman. Rekao je da Facebook neprestano radi na poboljšanju svojih sigurnosnih kontrola na svim njihovim platformama. Kao dio toga nedavno su povećali isplate za sve kritične ranjivosti, uključujući preuzimanje računa, odnosno na engleskom account takeovers. Zato sam odlučio okušati sreću na Facebooku i Instagramu i uspio sam i pronaći na Instagramu. Instagramova forgot password krajnja točka bilo je prvo što mi je palo na pamet dok sam tražio ranjivost kojom bih preuzeo account. Pokušao sam resetirati lozinku preko web sučelja Instagrama i imaju mehanizam za resetiranje lozinke na temelju linka koji je prilično jak i nisam uspio pronaći nijednu programsku pogrešku nakon nekoliko minuta testiranja. Zatim sam se prebacio na njihov mobilni način oporavka lozinke gdje sam uspio pronaći sumnjivo ponašanje. Kada korisnik unese svoj broj mobitela, na njega će mu se poslati šesteroznamenkasti pristupni kod. Korisnik mora unijeti taj kod da bi promijenio lozinku, to je mehanizam koji vam je već, vjerujem, jako dobro poznat. Iz perspektive napadača to zapravo znači da ako bude mogao isprobati svih milijun kodova na verifikacijskom endpointu, može promijeniti lozinku bilo kojeg računa. Bio sam poprilično siguran da mora postojati neko ograničenje protiv takvih brutalnih napada jer konceptualno zvuči prejednostavno da bi bilo istinito. Odlučio sam testirati. Moji su testovi potvrdili moje sumnje. Poslao sam oko 1000 requestova, njih 250 je prošlo, a ostalih 750 requestova bilo je ograničeno. Isprobao sam još 1000 i u drugom pokušaju su mnogi od njih bili ograničeni. Dakle, njihovi sustavi provjeravaju valjanost i pravilno ograničavaju zahtjeve. Dvije stvari koje su mi pale na pamet bile su broj requestova i nepostojanje crnih lista. Uspio sam neprekidno slati zahtjeve, a da me nisu blokirali, iako je broj requestova koje mogu poslati u dijeliću vremena ograničen. Nakon nekoliko dana neprekidnog testiranja otkrio sam dvije stvari koje su mi omogućile da zaobiđem njihov rate limit mehanizam. To su race hazard i IP rotacija. Ako ne znate što je mana race uvjeta, pročitajte više o tome, stavit ću link u opisu ovog videa. Slanje istodobnih zahtjeva pomoću višestrukih IP-ova omogućilo mi je slanje velikog broja zahtjeva bez ograničavanja. Broj requestova koje možemo poslati ovisi o istodobnosti zahtjeva i broju IP-a koje koristimo. Također, shvatio sam da kod istječe za 10 minuta, što otežava napad, stoga nam je potrebno 1000 IP-ova za izvođenje napada. Prijavio sam ranjivost Facebook Security timu i u početku nisu uspjeli reproducirati zbog nedostatka podataka u mom izvješću. Nakon nekoliko e-mailova i proof of concept video zapisa kojeg sam snimio, uspio sam ih uvjeriti da je napad izvediv. Ovako izgleda request kojim smo zahtijevali slanje past koda, znači vidimo da se radi o post requestu. Na taj request žrtva će dobiti response, kao response će dobiti lozinku i ona će isteći za 10 minuta. Sljedeći request pokazuje potvrdu passkoda, znači šaljemo serveru passkode za koji smatramo da je ispravan, odnosno onaj koji smo dobili. Mi mu ovdje naravno šaljemo krivi 1, 2, 3, 4, 5, 6. I sad moramo brute forceati endpoint pomoću višestrukih IP-ova. Uspio sam poslati oko 200 zahtjeva s jedne IP adrese bez ograničenja i u svojim sam testovima koristio 1000 različitih strojeva i IP adresa za slanje 200.000 requestova. Koristio sam 1000 različitih strojeva kako bih lakše postigao istodobnost. U stvarnom scenariju napada, napadaču treba
5000 IP-ova za hakiranje računa. To zvuči onako puno i teško izvedivo, ali to je zapravo dosta lako ako koristite davatelja usluga u cloudu poput Amazona ili Googlea. Izvršiti potpuni napad od 1.000.000 verifikacijskih kodova koštao bi oko $150, znači oko 1000 kuna. Facebook Security Team uvjerio se da postoji ranjivost nakon što sam im poslao video zapis slanja 200.000 valjanih requestova. Također su bili brzi u adresiranju i rješavanju problema i evo, zbog toga su me nagradili sa $30.000. A evo sada da pogledamo i video slanja 200.000 zapisa. I evo za kraj ovako izgleda Facebookov odgovor na moju prijavu security issue-a, poruka zahvale u kojoj mi govore da mi daju za to $30.000 i da je uspješno identificiran account takeover scenarij. Hvala puno na pažnji i vidimo se u nekom drugom videu.